U Republici Srpskoj virus korona potvrđen je kod još 70 osoba od testiranih 368 uzoraka. Preminulo je 6 osoba. Služba za onkologiju Trebinjske opšte bolnice dobila je vrijednu donaciju, laminarnu komoru i infuzione pumpe, koje će obezbijediti sigurniji i lakši rad zdravstvenim radnicima. Sredstva za medicinski aparat obezbijedili su Srbiji iz Sjedinjenih Američkih Država i Kanade. Donacijom Srba iz dijaspore posao i bezbjednost zdravstvenih radnika koji rade sa citostaticima od sada je olakšan. Za rad u laminarnoj komori obuku će proći 4 zdravstvenih radnika. Ovom donacijom nam je riješen naš decenijski problem u pripremi rastvaranju citostatika. Dobili smo laminarnu komoru, infuzione pumpe, vrijednosti oko $20.000. Ja imam apel za sve ljude iz ovog kraja, iz Hercegovine, da nam se jave, da nam pomognu, da zajedno uradimo nešto dobro za ovaj kraj i ove ljude. Nažalost, suočavamo se da je sve više onkoloških pacijenata. Samo u prošloj godini na bolničkom liječenju bilo preko 1000 pacijenata. 2019. godine osnovali odbor koji je pokrenuo akciju za izgradnju odeljenja onkološkog, što se nadamo da ćemo sada sa izgradnjom nove bolnice dobiti. Ja bih stvarno i ovu priliku iskoristio da se zahvalim doktorici Ljubici Miljanović, koja je prije 15 godina odlučila da krene u ovo i ona je, da kažem, začetnik ovoga dnja. Također i doktoru Kolaku, koji je trenutno jedini onkolog i čuli ste broj pacijenata koji je bio prethodne godine i sam se bori s ovim. Onkološko odjeljenje smješteno je u prostorije Doma zdravlja. Uslovi za rad nisu idealni, ali iz uprave bolnice kažu da će izgradnjom nove bolnice i onkološko odjeljenje imati bolje i savremene uslove. U ranom otkrivanju šećerne bolesti, koja se prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije širi razmjerom pandemije, značajnu